Delegacija Saveza jevrejskih opština Srbije. Delegacija jevrejske opštine Niš. Načelnica Pirotskog upravnog okruga. Delegacija gradskog odbora Subnora Pirot. Delegacija rezervnih vojnih starešina. Komemorativnom skupu prisustvuje delegacija za negovanje oslobodilačkih ratova 1920. Takođe prisustvuje delegacija Ministarstva odbrane Republike Srbije. Pozivam delegaciju Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Policijska uprava Pirot. Komemorativnom skupu takođe prisustvuje gradski odbor SPS-a Pirot, delegacija gradskog odbora Socijaldemokratske stranke Pirot, Okay, go ahead.